ovaj zid iz Potočara, vjerujem da ste mnogi od vas već imali priliku da ga vidite, oni koji nisu sigurno će vjerovatno do kraja svojih života jedan put otići na tu, ja mislim da je s pravom sam je nazvao bosanska ili bošnjačka Čaba ili Meka. To je mjesto na koje ni jedan Bošnjak u svom životu ne smije propustiti da bar jednom ne posjeti. Bar jednom u životu. Nije ono daleko, 3-4 sata vožnje autobusom, a imat ćete šta vidjeti i ja vam samo jedno mogu garantovati. Kad pročitate ova imena, bit ćete bolji ljudi. Kakvi god da ste danas, kad sagledate ovo što se desilo u Srebrenicu u julu 95. vjerujte mi, bit ćete bolji nego što ste bili. Ja sam bar postao bolji čovjek nakon Srebrenice, nakon ekshumacija. A zašto vam pokazujem? Zato što ovdje vidite, kad ništa ne biste znali o Srebrenici, kad biste sad došli od nekuda, niste znali šta je bilo 90. ni o raspadu Jugoslavije, ni bilo šta drugo da niste znali, da vas neko stavi pred ovaj zid, prvo što bi vam upalo u oči je Musić, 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 beskonačno Muratović, Muratović, pa Muminović, pa tamo od slova A, Ademović. I šta nam to govori? Kad vidite još i njihova godišta, sve vam se samo kaže. Kaže vam se, i da ne pročitate na ulazu u memorialni kompleks, kaže vam se genocid, dragi moji. Genocid. Dedo, njegov sin, njegov unuk, svi na ovim listama Ademovića, Musića, Muminovića i tako redom na ovom zidu.